ću da se zahvalim svim odbornicima, svim građanima opštine Lebane, koji su na proteklim izborima glasali za opciju Aleksandar i listu Aleksandar Vučić Lebane nesta da stane, Aleksandar Vučić Srbija nesta da stane, što smo imali priliku da ostvarimo istorijski rezultat. Da se zahvalim predsjedniku opštine, sada predsjedniku prvim organa i predsjedniku naše partije koje me kandidovao za ovu odgovornu funkciju. Da se zahvalim šefu Goranu koji je imao poverenje mene da me predloži pre 4 godine. Nadam se da sam to poverenje opravdao. Isto tako, trudit ću se da u narednom periodu se držimo poslovnika, da ova skupština bude jednaka za sve odbornike, vi ste izabrani od naroda, od građana opštine Lebane i u skladu sa poslovnikom i u skladu sa svim aktima koje je skupština grada nosit će se ponašati u narednom periodu. Još jednom hvala vam na ovom izboru i nadam se da će imati dobru saradnju.